ovom danas, nazovi, tranzitnom periodu u celom svetu, gde se događaju vrlo dinamične promene, jednako preseljava to težište sa proizvodnosti na usluge, a možda jedna onespokojavajuća činjenica, o čemu će verovatno pričati i kolege iz Nacionalne službe za zapošljavanje, ali isto tako iz Fonda mladih i Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom, je da je broj ljudi koji su kategorizovani kao osobe sa invaliditetom se broji u stotinama hiljada ljudi, od čega samo mali procenat, naravno razvrstano po i godištu i razvrstano po starosti, naravno samo mali broj ljudi izražen jednocifrenim procentom radno sposobnog stanovništva je u prilici da ima radni, odnosno trajni posao, znači na neodređeno vreme, i to je jedna od onih inicijativa koje je Privredna komora Srbije u zajednici sa Fondom mladih sa invaliditetom i Nacionalnom organizacijom osoba sa invaliditetom pokušava da kroz svoju mrežu poslovnica, svoje kontakte, kako one koji su uslovno rečeno vertikalni prema institucijama države, tako i horizontalni prema svim članovima Privredne komore Srbije, a to su sva privredna društva, pokušava da nađe onaj pravi model i mogućnost zapošljavanja osoba sa različitim stepenom invalidnosti.